Mi ovu odluku o finansijskoj podršci porodicama sa decom imamo dosta dugo. I kako je država povećavala svoja davanja, nametnula se potreba da preformulišemo ovu odluku. I evo sada je ta odluka pred veštacima, a posle će biti i pred odbornicima Skupštine. Dakle, mi ovom odlukom ustanovljamo veći broj prava nego što smo do sada imali, a u onim odlukama koje smo imali veći obim prava. Dakle, uvode se nove mere i povećavaju se davanja za neke mere. Ja ću nabrojati prvo kratko koje su to mere. Dakle, uvodimo poklon paket za svako novorođenče, bez obzira ko je ono po redu, koje će biti bukvalno preko patronažne službe dodeljeno svakoj majci. Pravo koje ostaje, a koje će biti povećeno je pravo na novčanu pomoć za nezaposlene majke. Pravo na novčanu pomoć za treće dete u porodicu menjamo, s obzirom da su velika izdvajanja države za treće dete od rođenja, pa tamo do negde 10. 11. godine. Mi od tog trenutka kada država prestaje da daje, mi ćemo do punoletstva, najviše do završetka srednje škole, a najviše do 20. godine života, davati 5.000 dinara mesečno za treće dete u porodici. Pravo na novčanu pomoć za jednoroditeljsku porodicu, to je samohrana majka, odnosno samohrani otac, takođe ostaje i povećava se. Pravo na novčanu pomoć za lečenje dece uzrasta do 18 godina. Pravo na jednokratnu novčanu pomoć za decu korisnika prava na dečiji dodatak, koji polaze u prvi razred. Pravo na besplatne udžbenike i užine za svako treće i naredno dete. Mi smo nekad uskratili, po meni nepravedno, ali sad ispravljamo tu grešku, četvrto ili peto dete da nema pravo na ovo. Dakle, treće i svako naredno dete ima pravo na besplatnu užinu, besplatne udžbenike i nova mera koja je i najizdašnija finansijski, biće novčana pomoć za kupovinu udžbenika za osnovne i srednje škole koji će se isplaćivati jednokratno, za svako dete u osnovnoj školi 7.000 dinara jednokratno, a za svako dete u srednjoj školi 5.000 dinara jednokratno. Dakle, nije ovo pomoć za kupovinu udžbenika novih ili za besplatne udžbenike, nego pomoć za kupovinu udžbenika i želimo da na taj način i razvijemo berzu polovnih udžbenika. Ova mera će koštati 30 miliona dinara. To nije uopšte malo, a sve ove mere uz podršku dece koje su na boravku u vrtićima će usloviti da budžet za 2025. godinu bude negde oko 110 miliona dinara veći samo za ova davanja. I ja ću vam evo reći da smo, na primer, u 2022. godini imali davanja od 60 miliona dinara, 2023. 95 miliona dinara, 2024. 112 miliona dinara, 2025. je projekcija od 160 miliona dinara, plus povećanje od 50 miliona dinara za predškolsku ustanovu Čikojeva Zmaj. Dakle, 110 miliona dinara će biti veća davanja nego u 2022. i 2023. godini za prava dece, što mislim da pokazuje da je Pirot vrlo odgovoran grad prema svoje deci, kada je u pitanju i boravak u vrtiću, kada je u pitanju pomoć za kupovinu udžbenika, kada je u pitanju bilo koja vrsta pomoći koje porodice sa decom mogu da očekuju od lokalne samouprave.